svojstvima Allaha subhanahu wa ta'ala vezano za da je on taj koji sve čuje dželle še'nuhu i onaj koji sve vidi. Kaže dželle še'nuhu objavi fi suratul mujadala prvom ajetu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير الآية سورة المجادلة وكم جل شأنه قوري ودغ جايو ويزنهم زراس براو مجو سبروجنيتما قد يجل شأنه وبراو objavom potvrdio da je on taj koji je čuo razgovor koji se odvijao između supruga i supruge koja je došla da se žali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na ono što je zatekla sa svojim suprugom i zato dželle šanehu potvrđuje taj događaj u ovom ajetu i objavom kad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha Allah subhanahu wa ta'ala je čuo govor one koja raspravlja s tobom po pitanju svoga supruga i Allahu se žali wallahu yasma'u tahawurakuma Allah subhanahu wa ta'ala je onaj koji čuje njihovu raspravu zaista Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji sve čuje i koji sve vidi znači ovaj tekst objave fi suratul mujadala potvrđuje svojstvo Allaha subhanahu wa ta'ala a to je da je on taj koji čuje i koji vidi jalla še'nu znači da ništa od glasova i svega onoga što se događa kod stvorenja nije skriveno stvoritelju subhanahu wa ta'ala i da je on Allah subhanahu wa ta'ala taj koji sve čuje isto kao što kaže jalla še'nu fi surati Ali Imran لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء kada su rekli znači za Allaha subhanahu wa ta'ala da je faqir da je on siroma audu billahi min kelimatihim od riječi da nas Allah sačuva od riječi oni koji su govorili na Allaha ono što nije i Allah subhanahu wa ta'ala to potvrdio objevom لقد سمع الله قول التي قالوا Allah je čuo one koji su rekli inna Allaha faqir da je Allah faqir a da smo mi bogati znači Allah subhanahu wa ta'ala znači dobro čuje ono što rob govori jer Allahu subhanahu wa ta'ala ništa nije skriveno znači svi glasovi i sve ono što se odvija kod stvorenja Allah subhanahu wa ta'ala je upoznat s tim i čuje dobro وَمَا تَسْكُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا znači da Allahu subhanahu wa ta'ala ništa skriveno nije يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَنَجْوَاكُمْ da Allah zna vaše tajne znači dok misli i ono što krijete u sebi i ono što javno raspravljate o temu o tomu i da Allahu subhanahu wa ta'ala znači nema ničega što je skriveno stvoritelju subhanahu wa ta'ala ova svojstva upravo stvoritelja subhanahu wa ta'ala jasno nam ističu savršenost onoga koji je upravo dostojan da mu sve bude podređeno i da Allah subhanahu wa ta'ala znači je naredio robovima da mu se obraćaju, da ga mole i zato od svojstava upravo da Allah subhanahu wa ta'ala čuje jeste da dželle še'nuhu se odaziva dovi onoga koji traži i koji moli Allah subhanahu wa ta'ala jer Allah subhanahu wa ta'ala upravo se odaziva to je jedan vid da Allah čuje taj sluh stvoritelja subhanahu wa ta'ala da obuhvata znači, sve ono što se kod stvorenja od glasova čuje da Allah obuhvata to a da istovremeno znači ako se rob obraća Allahu subhanahu wa ta'ala da je Allah taj koji čuje pa se odaziva dovi i pozivu svoga roba koji mu se istinski obraća isto kao što ovom ajetu Đelešenu potvrđuje da je on taj koji je čuo tu optužbu odnosno to što se događalo u raspravi između supružnika kada je upravo jedna od žena ashaba Ridvanullahi ta'ala alihim došla da se žali Muhammedu alaihissalatu wassalam upravo na ono što je suprug prema njoj od dihara rekao onoga što je nju upravo tištilo upravo Allah dželle še'nuhu ističe da Allah dželle še'nuhu zna upravo njenu tegobu i da Allah subhanahu wa ta'ala znači je upoznat o događaju koji je vezan za ono što se događalo između nje i supružnika ili ajet koji isto tako potvrđuje da Allah subhanahu wa ta'ala čuje i da Allah subhanahu wa ta'ala upravo vidi jeste ajet innani ma'kuma esma'u wa ara kada je dželle še'nuhu poslao Musa alaihissalatu wassalam i Haruna znači Fir'aunu da je Allah dželle še'nuhu rekao innani ma'kuma zaista sam ja s vama esma'u slušam i vidim znači ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala potvrđuje da je on taj koji čuje i da sve ono što se znači događa i onome što dželle še'nuhu naređuje
svojim poslanicima alejhim salatu vesselam da Allah subhanahu wa taala motri na njih i da čuje i da zna i da mu ništa nije skriveno. Znači kad upravo znamo da je stvoritelj subhanahu wa taala taj kome ništa nije skriveno i da on zna sve tajne, onda upravo čovjek i rob koji vjeruje Allaha subhanahu wa taala zna da nikada nije ostavljen i da nema ni jednog momenta u kome je skriven Allahovom znači pogledu i da Allah subhanahu wa ta'ala motri na njegova djela i zato čovjek treba da se stidi u svemu onome što čini što nije dobro jer na takav način kao da prkosi upravo Allahovim svojstvima i onome da Allah ga motri na njega i zato vjera u Allahova svojstva i sifate odgaja nas da budemo od onih koji su istinski predani Allahu subhanahu wa ta'ala i koji se boje stvoritelja subhanahu wa ta'ala zato u hadisu poslanika alejhi salatu vesselam da Allah dželle šanuhu ima 99 lijepih imena pa kohin obuhvati sazna da će ući u džennet. Znači, što znači to? Da dok učimo upravo da je stvoritelj subhanahu wa ta'ala vlasnik tih svojstava i da upravo ta svojstva kojima je dželle šanuhu se odlikuje da upravo trebaju ostaviti traga na naš život, na naše ponašanje, na naše opođenje, jer onda na takav način Allah subhanahu wa ta'ala i svoje milosti prema svome robu upućuje čovjeka i čuva ga od lutanja, jer ako čovjek zna za Allaha subhanahu wa ta'ala, onda i jalla še'nuhu zna za svoga roba, i kako kaže jalla še'nuhu, وَلَا تَكُونُوا كَلَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Nemojte biti od oni koji su zaboravili na Allaha subhanahu wa ta'ala, pa da on učini da oni sami budu zaboravljeni. I zato onaj ko ne zna za Allaha subhanahu wa ta'ala i koji ne razmišlja o stvoritelju subhanahu wa ta'ala kako njegovim svojstvima, znači u smislu da zna da gospodar subhanahu wa ta'ala motri i da mu ništa nije skriveno, onda takav čovjek se udalio od Allahove milosti i zaslužuje upravo da Allah njega zaboravi. Zato molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari iskren iman, čisto vjerovanje, pa da se bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako doliči da rob se odnosi prema gospodaru subhanahu wa ta'ala koji upravo potvrđuje svojstvo da je on taj koji čuje i koji sve zna u surati Šuara u 218. ajetu i 220. kad kaže Jelle še'nu i 219. Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-sami'ul 'alim subhanahu. On je taj koji te vidi kada ti ustaješ, znači kada ustaješ u kijam i noću klanjaš, wa taqallubaka fi sajidin, i kad budeš od onih koji na sezdu padaju stvoritelju subhanahu wa ta'ala, innahu huwa as-sami'ul 'alim, zaista je on jalla še'nuhu taj koji sve čuje i koji sve zna. Znači ovdje vidimo da Allah subhanahu wa ta'ala znači motri i zna i vidi svoje robove u mrkloj noći kada je sve obuzeo spokoj i mir, da Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji ne spava i koji kome ništa nije skriveno. Zato upravo ovi ajeti nas podučavaju kako se trebamo ponijeti prema stvoritelju subhanahu wa ta'ala u predanosti i pokornosti i kako upravo čovjek treba dobro shvatiti i razumijeti da njegov stvoritelj subhanahu wa ta'ala je vlasnik savršenih svojstava i da mu ništa nije skriveno, a da smo mi svi manjkavi i da naše znanje i sve ono što posjedujemo je nešto što je, nije savršeno i što je znači u jednom domenu za razliku od stvoritelja subhanahu wa ta'ala kome ništa nije slično i koji upravo je vlasnik svega i koji je upravo stvorio sve to sa hikmetom i mudrostu da vidi kako će se stvorenja odnositi prema njemu i kako će se odazivati na njegov poziv da mu budu predani i pokorni. Zato Allahova milost da uputi čovjeka i da mu spusti knjigu, da mu pošalje poslanika alejhiselatu vesselam koji će ga upravo upućivati kako se treba odnositi prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato onaj ko se odazove Allahovom pozivu i preda Allahu subhanahu wa ta'ala, jer onda Allah subhanahu wa ta'ala sigurno da će nagraditi takve robove, kako kaže jalla še'nu, وَقُلِ عَمَلُوا فَسَيَرَ اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ. I reci, vi radite, a Allah subhanahu wa ta'ala će vidjeti vaše djela i njegov poslanik i oni koji vjeruju. Znači ovdje vidimo da svako djelo, znači da Allah subhanahu wa ta'ala neće ostati skriveno i da će ga Allah subhanahu wa ta'ala nagraditi zbog onoga što je učinio i da svako dobro znači koje čovjek učini naći će ga kao nagradu kod stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Zato molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovi ajeti budu ibret i pouka i da inša Allahu ta'ala ostave traga na naša srca kako bi se bojali stvoritelja subhanahu wa ta'ala onako kako priliči i kako bi njegova svojstva u svojim srcima nosili i na takav način upravo bili potpuno predani i pokorni stvoritelju subhanahu wa ta'ala koji nas je upravo stvorio, da se vidi ko će od nas biti predan i pokoran ako su oni koji okreću se i ne priznaju Allaha subhanahu wa ta'ala.